Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli na drugi dan Međunarodnog kongresa o autizmu. Danas ćemo početi predavanje malo ranije jer je juče profesor Alf imao malo problema u Austriji, bio veliko nevreme i nije imao internet. Tako da danas počinjemo 45 minuta ranije. Naš predavač je profesor dr. Ralf Herwig, on je urolog, hirurg i naučnik iz Austrije. Profesor Ralf je profesor na Medicinskom fakultetu u Beču, član je mnogih profesionalnih udruženja i organizacija. Moram da kažem da je nominovan za Nobelovu nagradu, što je stvarno izvanredna informacija. Pobednik je takođe Rula nagrade u 2020. godini za najboljeg naučnika u sferi imunologije i tumora. I danas ćemo čuti od Ralfa predavanje pod imenom Imuno-D terapija i autizam. Sad ćemo da uvedemo Ralfa. Hello Ralf, can you hear me? Dobro jutro Ralf, dobro jutro. Kakva je situacija u Austriji što se tiče... Imamo 1,5 metra više snega je napadalo nego juče uveče. Sve je belo oko mene i nadam se da će sunce uskoro se pojaviti. Dobra vest je da imamo internet veze i to je ključno za naše predavanje. Mi želimo i sa velikim nestrpljenjem čekamo da čujemo vaše predavanje i ja sam vas predstavila svim učesnicima i vi možete da počnete s vašim predavanjem. Imate reč, gospodine Herwig. Samo mi recite da li vidite prezentaciju. Evo je, hvala. Jako dobro. Izvolite, imate reč. Dobro jutro svima i hvala vam za mogućnost koju ste mi dali da se obratim ovom naučnom skupu i hvala vam što sam dobio drugu šansu za ovu prezentaciju jer juče smo imali nevreme i došlo je do prekida u internet komunikacijama. Nažalost. I danas ću iskoristiti svoje vreme da vam se govorimo o imuno-D terapiji u autizmu i kako to deluje na poremećaj autističnog spektra i malo ću napraviti ekskurziju sa našim iskustvima u terapiji kancera. Koja je ključna veza između nedostatka vitamina D i autizma? Mi znamo da postoji neka veza, da li postoje dokazi? Da, postoje dokazi. Ono što znamo od naučnih članaka koji su objavljeni, komplementarna medicina ima više od 2500.000 pregleda na internetu. Tradicionalna kineska medicina, biljna medicina, akupunktura i tako dalje. Postoji dokaz samog internet pretraživanja u komplementarnoj medicini. Kada idemo na Cochrane biblioteku i gledamo sistem meta-analize, mi vidimo ovde 772 članaka koji su napisani na ovu temi. Oni na 4. su mestu u broju naučno objavljenih članaka. Više meta-analize i sistemskih analiza je urađeno na temu infekcija, tumora za vreme trudnoće i nakon porođaja i o tome se dosta govori. Mi imamo dalje više od 200 meta-analiza i sistematskih analiza o dodacima ishrani. I konačno imamo veliki broj rezultata, čak i kada su u pitanju objavljeni naučni članci. Ono što znamo danas jeste da postoji veza između autizma i vitamina D.
Ako pogledamo statistiku, procenat populacije u periodu između 1988. do 1994. postojala je veća zastupljenost vitamina D u populaciji, apsorpcije vitamina D, nego u periodu od 2001. do 2004. I takođe vidimo korelaciju sa porastom zabeleženih slučajeva autizma koji su rasprostranjeni u populaciji. I konačno postoje stotine studija i istraživanja u poslednjih 40 godina koje su se bavile promenjenim imunim odgovorom kod autističnih osoba koje je povezan sa nedostatkom vitamina D. I ono što znamo danas, i ovo su podaci koje je objavila Savezno američko društvo eksperimentalne biologije, uticaj vitamina D je značajan i zamena pre i posle terapije autizma. Gde se nalazi veza između vitamina D i autizma? I postoje jedna fantastična istraživanje od profesora Sada i Alatrama, 2017. godine je objavljen taj naučni rad koji pokazuje značajni negativni odnos između serum vitamina D i ozbiljnosti autističnog spektra. I postoji značajni inverzni odnos između vitamina D i frekvencije dendritskih ćelija u populaciji dece sa autističkog spektra. Takođe, postoji značajna inverzna korelacija između nivoa vitamina D i ABC rezultata. I kada primenimo terapiju da li primenom oralnom primenom ili intramuskularnom primenom u periodu od 3 meseca, mi primećujemo značajnu razliku ispoljavanja simptoma i poboljšavanje rezultata na testovima CARS i ABC. I takođe smo uvideli na osnovu ovih istraživanja da rezultati primene i aplikacije vitamina D je uspešnija kod mlađe dece. Što pre počnete da primenjujete i dajete vitamin D, bolji su rezultati. Kako je ovo istraživanje sprovedeno? Bilo je procenjeno nakon suplementacije vitamina D. Kod pacijenata sa autizmom je randomizovano između vitamina D i placebo efekta i nivoji vitamina D su nakon mesec dana izmereni. Ozbiljnost autizma i prosto je izmereno na 4 različitih nivoa merenja autizma. Deca sa autizmom su uglavnom tolerisali tu suplementaciju vitaminom D, a simptomi su se značajno poboljšali nakon 4-mesečnog tretmana vitaminom D. Ovo je očigledno sada da vitamin D nešto dobro čini i da nešto dobro čini što se mlađe krene, to je onda i bolji efekat. Sumiranje cele literature je da vitamin D ima bitnu ulogu u regulaciji i adaptivnog i urođenog imunog odgovora i utiče na imunni sistem na više nivoa. Je poznato sada već za vitamin D i ovo igra veoma bitnu ulogu kod autizma. Glavna ideja vitamina D je da on utiče na dendritičke ćelije, ali bih volao da vas povedem na kratak put kroz dokaze u ovom trenutku. Ne samo u našim laboratorijama, pričamo o imunoterapiji i drugačijoj, u stvari, imunoterapiji. Ne modulacija nečega, već dati telu nešto što mu treba, da bi samo sebe korigovalo. Ajde da pogledamo koji su učesnici u ovoj igri.
U centru su makrofazne i monociti koji mogu da utiču manje više na sve druge igrače u ovoj, kao što su dendriti, limfocite, eosinofili i prosto te limfocite. Ideja da se stvori nešto kao što je Immuno D, koje je pod patentom trenutno, je bila sledeća ideja. Znamo da je vitamin D proizveden u koži, to je da se proizvodi u koži, ali da se može i suplementirati preko ribe ili soka od naranče. Ovo je preliminarni vitamin D koji uzimamo ili proizvodimo sami, a onda se vitamin D konvertuje u jetri, a pre nego što se konvertuje u bubregu, kalcijum i postoji druga putanja, prolazi kroz debelo crevo, kroz grudi i distribuira se do imunih ćelija. Mehanizam je razvijen od strane nekoliko grupa, uključujući i našu grupu, i nešto je što ne mogu baš da objasnim ovde, jer imam samo pola dana za to, ali imunim ćelijama je potreban vitamin D za regulisanje 200 DNK nizova, što utiče na više vrsta imunih ćelija, kao T ćelija ili makrofaga. Normalno transportovanje vitamina D u krvi je prikazano preko ovog modela, nije ništa osim modela ili hipoteze. U ovom trenutku vitamin D je unesen. Ovo je lipofilični protein i prema tome mora biti vezan za proteine da bi bilo rastvorivo u vodi, inače ne bi moglo da se distribuira širom tela. Vezuje se u crevima za vitamin D i kožu, a onda se transportuje do ćelija, a tamo unutar ćelija se povezuje sa receptorom za vitamin D. Kako ulazi i šta radi je nešto drugačije, ali je otkriveno i sve više se otkriva u stvari kako se to dešava. Hajde da uzmemo ovu hipotezu i da kažemo ovo je za transportni sistem vitamina D do receptora za vitamin D. Sada dolazimo do Immuno D. Šta je Immuno D? Immuno D je rekombinantni vitamin D koji vezuje protein, koji je onda kome se dodaje onda kombinacija šećera. Ova kombinacija šećera je dokazana da je ključ za makrofage i imunote ćelije u našem imunom sistemu. Ovaj Immuno D, koji je ovde prikazan, je ulazni deo do imunoćelija i on se vezuje za vitamin D3. Immuno D je vitamin D koji se vezuje za protein koji vezuje vitamin D, koji ima specifičnu šećernu kombinaciju, koji je u stvari bar kod za imunoćelije da ga prihvate, da apsorbuju. Na kraju Immuno D je prvi rastvoriv u vodi vitamin D preparat, jer možete uzeti preko bukomukoze, putem bukomukoze, i moguće je da radite eksperimente koji se ne mogu raditi pre, koji se nisu mogli raditi pre, jer je lipofiličan bio pre. Jer je pre bio
lipofilično rastvoriv. Immuno D je patentiran kao suplement u Austriji. Veoma je prosto higijenski kontrolisan i kontrolišemo preko ISO 13485 sertifikata Evropske unije, koji je sertifikat za IVD i mnoge druge supstance. I ima prosto rok trajanja koji je još stabilniji, može se transportovati pod temperaturom, sobnom temperaturom, i imamo dosta naučnika koji su iza ovog proizvoda. Ako gledate makrofage, ovo je odlazi do makrofaga i da ih aktivira u stvari. Verovali ili ne, ali smo dokazali da ako imate maksimalnu stimulaciju makrofaga sa lipopolisaharidima, koji su najpoznatiji i najjači motivatori makrofaga da bi se aktivirali, vidite da nakon davanja Immuno D-a makrofazima ima još veći aktivacioni potencijal nego maksimum koji je poznat u ovom trenutku. Ukoliko pogledate distribuiranje, uvek želimo da znamo kakve vrste makrofaga mi proizvodimo. Da li proizvodimo imunosupresivne ili N1 makrofage ili M1 ili M2 makrofage. Sa LPS-om proizvodimo super oksidizovanih aniona. To dovodi do M2 makrofaga, koje u stvari ne želimo da imamo, pogotovo kod tretmana kancera. Onda imate proteine koji vezuju vitamin D, što dovodi do povećanja super oksida u aktivaciji. I ako stavite Immuno D, onda kompleks za vezivanje vitamina D, imate još veću aktivaciju i nižu proizvodnju superoksida aniona, nižu proizvodnju. Ajde da pogledamo odnos. Imate mnogo nižu proizvodnju M2 makrofaga, imunosupresivnih, nego u stvari aktivacionih. I to je možda dobra naznaka zašto je Immuno D tako dobar kod lečenja kancera. Dodatno, možemo da dodamo Immuno D normalnim imunim ćelijama i da pogledamo površinske proteine koji su CD45, CD85 i CD123 i vidite da ako date Immuno D nekom delu uzorka, ekspresija ovih imunoreceptora na same ćelije se raste. Ovo može se učiniti samo ukoliko imate rastvoriv u vodi Immuno D. U suprotnom, ovi eksperimenti je nemoguće sprovesti. Ovo je dokaz da vitamin D nešto čini sa ekspresijom u stvari našom proteina na površini imunih ćelija. Ako pogledate, na primjer, na odnos između CD85 i 123, vidite da samo nakon 12 sati inkubacije imate mnogo višu ekspresiju ovih imunoreceptora na površini ćelija. Isto se može videti ukoliko samo inkubirate vitamin D kod ćelija pacijenata sa tumorom. Na početku, između kontrolnih pacijenata,
normalnih pacijenata i pacijenata sa tumorom, ne vidite razlike između aktivacije CD16, koji je aktivacioni marker na površini makrofaga i nakon inkubacije od 6 sati imate veoma značajnu i jasniju ekspresiju ovog aktivacionog markera na površini makrofaga. I onda se javlja pitanje gde imuno D dolazi u stvari. Ovde imamo naše ćelije, imamo naše granulocite i makrofage s jedne strane, a sa desne strane vidite gde se u stvari imuno D distribuira. Distribuira se do CD16 pozitivnih ćelija i uglavnom do CD14 plus 16, duplo pozitivnih ćelija. Ovo je sa imuno D, gde se u stvari imuno D vezuje sa ćelijama. Ovo su samo makrofazi. Interesantno je, da, interesantno je, ali jer su makrofazi inicijalna linija ćelija koja pokreće naš imunni odgovor, ali pogledajmo i te ćelije. Ako pogledamo te ćelije, na primjer, posle 6 sati inkubacije, imate mnogo veću ekspresiju citotoksičnih ćelija, citotoksičnih T ćelija i nalazite da imuno D na površini, imuno D se nalazi na površini tih citotoksičnih ćelija. Ovo je interesantno. Još jedan deo ćelija koji nosimo je CD8 i CD4 pozitivne ćelije. Pa možda znate ovo, možda je poznato ovo kod HIV-a. Kod HIV-a morate da uračunate CD4 i CD8 ćelije da biste videli da li ima dovoljno imunoaktivnosti da bi oni imali normalan život. Ali nije prepoznato u tim situacijama do sada da ima populacija ćelija koje je CD8, CD4 duplo pozitivnih ćelija i to vidite kod G2 gde postoji populacija gde se ove ćelije u stvari mogu naći. I ovo je interesantno jer sve više i više postaje interesantno zbog septembra 2017. i ovo je skorašnje. Imali smo uvid u duplo pozitivne te ćelije za CD4 i CD8 i pronalazimo i da ih ima više kod infektivnih bolesti kao HIV-a, kancera, kod melanoma, kod kancera dojke i autoimunih bolesti, na primjer reumatoidni artritis, na primjer. I ovo ili ima aktivirajući ili rastapajući, to jest razdvajajući efekat. Ovo je u stvari kontrola reakcije naših T ćelija. I ako imate normalan broj ćelija, vidite da je populacija CD4 i CD8 duplo pozitivnih ćelija značajno viša kod pacijenata sa tumorom i postoji način da se sve to uveća inkubacijom na 6 sati sa ovim ćelijama i da imate još jednu visoko povišenje ekspresija CD4 i CD8 duplo pozitivnih ćelija, što čini da te ćelijama da se aktiviraju ukoliko stavite imuno D direktno u te ćelije. Dosta o tome. Takođe imate aktivaciju Caspasa 3, Caspasa 9 i citohroma 3, koje je kaskada za apoptozu
Imuno D nije samo aktivirajući, ne aktivira samo makrofagi i te ćelije, već takođe aktivira i naš samo uništavajući program za te ćelije. Ovo možete vidjeti kod ovih samih ćelija. Ako imate imunocitohemiju od uzoraka kancera, onda vidite mnogo veliko povećanje kod duplo pozitivnih ćelija u samom tkivu. Ukoliko tretirate ovog pacijenta direktno ubrizgavanjem imuno D-a u tumor. Ukoliko ubrizgavate to u kancer prostate, što smo i uradili, onda vidite od jedne do druge, treće injekcije da ne postoji samo redukcija u onome što vidite na magnetnoj rezonanci, nego i vidite redukciju u tumornih ćelija u samom tkivu, koje može da se potvrdi biopsijom i dodatno treći dokaz je s umanjenjem PSA, marker za kancer prostate, nakon injekcije, nakon ubrizgavanja imuno D-a u kancer prostate. Imamo sliku, imamo biopsiju i imamo parametre koji pokazuju da postoji redukcija tumora nakon direktne injekcije i direktnog ubrizgavanja imuno D-a u ljudski kancer. Ovo može da se proprati našim člancima koje smo nedavno objavili. I prema tome prosto kažemo da imuno D CLS podržava prirodnu odbranu od strane imunosistema. A onda smo zamolili naše kolege da urade nezavisne serije studija i eksperimenata sa imuno D-om. Evropski institut onkologije, koji je dobro poznat i i veoma priznat institut, oni su odradili neke eksperimente za nas, naravno nezavisno. Imaju preklinički model melanoma i kancera dojke. Pokazat ću vam rezultate melanoma, to je istraživanje za melanom. Postoji ćelijska linija kod miševa koji su inficirani ovim i miševe smo tretirali 12 jedinica i 50 jedinica ili intravenozno ili direktno ubrizgavanjem u tumor. I nakon implantacije ćelija melanoma tokom 11. dana, 14. dana, 17. i 19. dana tretirali smo sa 12 ili 50 jedinica imuno D-om ili intravenozno ili direktno u tumor. I ono što vidite je značajna razlika između rasta tumora i ovo može da se vidi ili preko intravenosne aplikacije ili intratumoralne aplikacije. I postoji značajna redukcija u težini samog tumora kod ovih miševa i naravno postoji duži opstanak i duži život miševa koji su time tretirani, da li intravenozno ili intratumorno, i model nad miševima je pokazao da obe vrste primene mogu biti efikasne. Da bismo ovo lakše merili, i ako imate pacijente koji su na tretmanu, imaju parametri seruma koji se zovu CCL5, što je u stvari preteče CD14, i u kanceru nalazite 10-struko veću ekspresiju ovog CCL5-a
ili mnogo višu vrednost u samom serumu. I CCL5 se takođe zove RANTES. I ovo može biti kao normalni parametar seruma u mnogim laboratorijama. Imamo ovu razliku između normalnih pacijenata sa kancerom i ako pogledate vrednosti nakon tretmana miševa, postoji redukcija u CCL5-u, čak i u parametrima seruma imamo duži život, niže javljanja tumora imamo i možemo izmeriti ne samo težinom tumora, nego i parametrima seruma. Prema tome, imamo trostruki dokaz da ova primena zaista uspeva. Šta Immuno D čini kod autizma? Autizam je povezan sa imunološkim procesima i čak i kod mlađe dece. To je nešto što smo ranije pokazali, što studije nedvosmisleno pokazuju. Mi imamo Immuno D koji je namenjen za dokazan kao koristan dodatak ishrani i objavljen je preliminarni rezultat jednog istraživanja zajedno sa našim kolegama iz Sjedinjenih Država. I ono što želim sada da vam pokažem jeste šta smo uradili, kakvo je bilo istraživanje. Imali smo 140 dece sa potvrđenim Asperger sindromom koji su koristili Immuno D. I 33 dece je bilo pogodno za kontrolni upitnik, za procenu kontrolnim upitnikom i koji su bili u mogućnosti da ispune čitav protokol. Immuno D je obezbedila kompanija HG Pharma i davan je 2 puta nedeljno u vidu jedne ampule koja je rastvarana u 1 mililitru vode. Čitava procedura je trajala 5 sedmica. U prvoj grupi imali smo 12 dece koje su ispitane od strane univerziteta kojima je dat upitnik Univerziteta Cambridge AQ10 i 21 dete je uradilo PPD procenu. U prvoj grupi koja su radila ova AQ10 upitnik Univerziteta Cambridge, koji nije sofisticiran možda toliko, ali je lako primenljiv test i imali smo 10 dečaka i 2 devojčice u ovoj grupi. Zanimljivo je da nakon primene vitamina u trajanju 5 nedelje mi smo imali redukciju rezultata AQ10 unutar ove grupe. Takođe, upitnik Aspergerovog sindroma je pokazao slične rezultate, manje ili više. I izmereni radikalni parametri oksidativnog stresa poput HAE ili MDA takođe je pokazalo da postoji redukcija u oksidativnom stresu u simptomima pacijenata, što korelira sa behavioralnih rezultata. I ovo je pokazano takođe sa još jednim parametrom oksidativnog stresa, gde takođe vidimo redukciju stresa i poboljšanje ponašanja. A grupa 1 je pokazala umanjenje kumulativnog rezultata u ovim rasponima i umanjenje je bilo 6,33 poena, iako je standardna devijacija bila prilično visoka, mi smo videli statističku različitost visoke značajnosti.
visoko značajnu statističku. U drugoj grupi imali smo PDD skalu procene i rezultati pokazuju da vitamin D, nivoji vitamina D su povećani nakon davanja ovog vitamina u periodu od 5 nedelja, što je fantastično jer je obično je neophodan period u trajanju od godinu do nekoliko godina, međutim ovaj preparat pokazuje neposredne rezultate. Također nitrotirozin fosfat, koji je još jedan marker za oksidativni stres, je također umanjen u ovoj grupi nakon tretmana u ovoj grupi. Također, kada je u pitanju maloin i također SD vrednosti su također pokazale statistički značajnu razliku i videli smo sveukupno poboljšanje ponašanja. I videli smo umenjanje od 134 poena do 102 poena, što je značajno statistički. Također smo imali različitost u rezultatima u vrednosti od 31 poen. Sveukupni rezultati su nam pokazali da 50% svih slučajeva su imali umanjenje rezultate grupne, 10% svih dece su imali umanjenje u dve grupe, 40% samo u jednoj grupi, što je također fantastično. Mene ako pitate, 20% dece koji su ispitana im je smanjena dijagnoza sa ozbiljnog ASD-a na blagi ASD, što je dosta značajno za roditelje. 20% sa ozbiljnog do umerenog, 60% sa umerenog do blagog ispoljavanja ASD simptoma. Da li smo imali jedno dete čak je pokazalo potpuno poboljšanje i nije mogao biti zabeležen poremećaj autističnog spektra nakon primene ovog tretmana i krajnji rezultat je da mogli smo kod ovog deteta da vidimo nakon 5 nedelja neverovatno poboljšanje u simptomima. Također ovo može biti mereno sa MIMOP simptom skalom koje se primenjuje pacijentima ili u ovom slučaju roditeljima. Kad su roditelji pitani kako se osjećaju da su simptomi njihove dece umanjeni pre i posle primene ovog vitamina, i ono što smo dobili njihove odgovore, vidimo značajno umanjenje sa 15,2 do 10,60 na MIMOP skali. Trenutna, ukoliko ste zainteresovani, mogu da vam pokažem nekoliko slajdova koje se tiče našeg tekućeg istraživanja, jer zbog pandemičke situacije mi znamo da primjena vitamina D može da poboljša i imunoreakcije pacijenata koji su zaraženi COVID-om. I postoje puno stadija, puno istraživanja koje pokazuju da vitamin D ima važan ulogu kod pacijenata koji su dobili ozbiljnu ili kritičnu infekciju i završili su u hospitalizaciji, imaju veliku redukciju nivoa vitamina D u njihovim organizmima. Nedostatak vitamina D koji je prouzrokovan niskim nivom vitamina D na početku bolesti
i uopšte direktan uticaj vitamina D na imunoreakcije čitavog sistema nije u ovom trenutku na jasniji mehanizam, ali evo jednog objašnjenja. Vitamin D i COVID-19, ukoliko pogledamo na objavljene naučne članke, ovo je poslednje istraživanje koje je objavljeno. Ovo je jedna meta-analiza koja je objavljena u britanskom medicinskom časopisu, koji je dosta poznati naučni časopis, medicinski naučni časopis. U ovoj sistemskoj analizi je pokazano da postoji inverzna korelacija između vitamina D, statusa nivoa vitamina D i nivoa mortaliteta, smrtnosti kod pacijenata obolelih od COVID-19 pandemije. I mi opet smo uzeli Immuno D koji ima sastojak koji se naziva ceteprovir, koji je ključan sastojak ovog proizvoda. I dodali smo naš alfa-H, koja je kombinacija pomenutih sastojaka. I što nam pokazuje da postoji potpuno oporavljanje nakon 48 sati od primene, čak i kada ga primenimo i apliciramo, damo se bebi od 7 meseci ili mališanu od godinu i po dana ili normalnim odraslim osobama. Mi vidimo potpunu redukciju simptoma nakon primene ovog vitamina. Na ovom grafikonu vidimo da prvo pada temperatura, onda status aktivnosti pada, što znači da je vaš organizam aktivniji, problemi u disanju su umanjeni i ovo se sve dešava u roku od nekoliko sati od početka uzimanja ovog vitamina. Mi smo imali više od 50 pacijenata u ovom istraživanju i naučni članak je u procesu pisanja, uskoro će biti objavljen i radujem se da ćemo možda konačno dobiti nešto za uspešno lečenje koronavirusa. Sada je u toku odobravanje od strane etičkih komiteta za početak double blind placebo kontrole istraživanja na slučajnom uzorku. Nažalost, puno pacijenata je blokirano od strane ovih etičkih komiteta jer se nalaze u bolnicama i učestvuju u drugim istraživanjima. I mi se nadamo da ćemo uskoro početi sa kontrolnim istraživanjima. Hvala vam najlepše za vašu pažnju, hvala vam na pažnji što ste me slušali, nadam se da sam bio od pomoći, da vam dam bolji uvid u funkcionisanje Immuno D proizvoda i kako raditi sa Immuno D vitaminom i autizmom, kako ga primeniti kada su u pitanju deca koja su na autističkom spektrumu. Ja se nadam da ćemo uskoro biti u prilici da objavimo još bolje podatke vezane za ovaj proizvod. Hvala vam, Ralf, ovo je predavanje bilo izrazito interesantno meni, naročito kada je u pitanju kancer. Dobili smo nekoliko pitanja i nadam se da ćete biti u mogućnosti da nam odgovorite. Prvo pitanje koje želim da vam postavim, vezano sa terapijom Immuno D proizvodom, preparatom, da li ste pre primene terapije ispitivali nivo vitamina D u sistemu dece? Drugo pitanje je koja je doza same terapije, koliko dugo je bila uzimana i kako je primenjena, da li oralno, intramuskularno, intravenozno i tako dalje. Odlična pitanja. Prvo pitanje
nisam možda vam razjasnio dovoljno u prezentaciji, ali mi smo počeli naše istraživanje i na početku smo ispitali nivoe vitamina D i nakon 5 nedelja primjene ovog imuno D preparata. Ovaj proizvod je naročito razvijen, koje sam pomenuo, za autističnu decu, jer ova deca, njima je neophodna visoka koncentracija vitamina D, međutim, oni često progutaju ono što je slatko, vole slatkiše i recept ovog proizvoda je rastvorljivog imuno D-a sa 200 jedinica imuno D-a koji mogu biti apsorbovani. Vi mu date 1 mililitar i možda uz to mu date nešto slatko i ono ostane na tom slatkišu i kada dete konzumira, onda ispitamo nivoje vitamina D pre i nakon 5 nedelja primjene imuno D-a. Mi ga dajemo 2 puta nedeljno. Nadam se da sam vam odgovorio na pitanje. Vitamin D je, nivo vitamina D je izmeren pre tretmana i posle. I primećena je značajno povećanje nivoa vitamina D nakon oralne primjene 2 puta nedeljno po 1 mililitar koji je imao sladak ukus u iznosu od 400 jedinica nedeljno. Ne možete da pravite tu paralelu, ali ne možete u potpunosti da izjednačite jedinicu imuno D-a i internacionalne jedinice. Ovo je trik jedan, jer je rastvorljiv u vodi. Ukoliko imate normalan vitamin D, onda više od 99%, jer je on lipofiličan, on nije apsorbovan, jer se rastvara u mastima i treba mu više vremena da se apsorbuje unutar tela. Međutim, vodorastvorljiva kombinacija vitamina D može da se brzo apsorbuje i vam trebaju niži nivoj vitamina D, zato što je vodorastvorljiv. 200 jedinica imuno D-a su normalno 200 jedinica, internacionalnih jedinica vitamina D, ali zbog ove specijalne formule i povezanosti sa te vezivnim proteinom koji apsorbuje vitamin D, mnogo se bolje apsorbuje organizam nego normalan lipofilan vitamin D, rastvorljiv u mastima. Znači, možda je ista količina jedinica, ali je rastvorljivost i apsorpcija različita. Drugo pitanje koje smo dobili od strane jednog roditelja, oni su jako zainteresovani za ovu terapiju i njihovo je pitanje kako pristupiti pedijatru ili lekaru opšte prakse i tražiti ovakvu vrstu terapije. Puno lekara nisu svesni za postojanje ovog proizvoda i oni žele da pronađu način kako da informišu možda svog lekara da je ovo možda dobra terapija, možda imate neku referencu, kako informisati profesionalce i lekare da koriste ovaj proizvod. Mi imamo veliki broj objavljenih članaka o delovanju vitamina D i njegovog povezanosti sa autizmom i naročito imunu D EATS koji je direktno namenjen autističnoj deci. Ukoliko je neko zainteresovan, može naći članke tako što će prosto da izgoogla tome. Možete takođe posetiti naš website, kontaktirati nas i mi ćemo vam obezbediti literaturu koja vam je neophodna. Da li je ovaj imuno D preparat koji traži, za koga je neophodan recept ili može da se obezbedi kao otvoreni lek? Ne, ovo je dodatak ishrane koji je registrovan kao takav i možete jednostavno da ga kupite, ne treba vam nikakav recept, možete ga direktno kupiti
ili ga i naručiti sa našeg web sajta. Drugo pitanje je bilo da li imunete može da se koristi kod osoba sa autoimunim oboljenjima. Ovo također sam pokušavao da objasnim to. Vitamin D ima nekoliko funkcija u našim organizmima. I možda je pametno ne delovati na telo sa nekim spoljnim uticajem, da bi pokrenuli procese u ovom ili onom procesu, već je možda dobro dati se organizmu sve mogućnosti da se on sam izbori sa našim unutrašnjim mehanizmima i to funkcioniše više miliona godina. To je razlog zbog čega još uvek smo živi i postojimo na ovoj planeti. Mi treba da iskoristimo naše prirodne mehanizme tako što ćemo da im omogućimo dobar nivo ili optimalan nivo potrebnih supstancija za njihovo funkcionisanje. Hvala. Hvala najlepše još jednom što ste me pozvali da govorim na vašem naučnom kongresu. Trenutno ovde je sve oko mene belo, pada sneg, uživajte u snegu, hvala vam najlepše. Osjećam se kao da je Nova godina i Božić. Hvala, prijatno, doviđenja.